Ruske snage su nedavno ostvarile napredak u blizini Kremine i Bahmuta. Istovremeno, Moskva je navodno počela da regrutuje osoblje za elemente novoformiranog Lenjingradskog vojnog okruga, izveštava Institut za proučavanje rata, ISU, koji je objavio nekoliko mapa na svom nalogu na društvenim mrežama X na kojima se vidi novo stanje na liniji fronta. Rusi napreduju istočno od grada Časiv Jara u Donjeckoj oblasti. A rovovski rat se nastavlja u oblastima severozapadno, zapadno i jugozapadno od Bahmuta, pokazuju mape ISV. Mape ISV također pokazuju napredak Rusije oko Avdejevke, koju su zauzeli početkom godine. Ruski izvori tvrde da su 25. marta njihove snage napredovale u Bohdanivki, kao i zapadno i istočno od Vesele. Geolocirani snimci objavljeni 24. marta pokazuju kako ruske snage napreduju južno od Bohdanivke. A 23. marta Rusko ministarstvo odbrane je tvrdilo da su ruske snage zauzele selo Ivanivske. ISV je također objavio na svojim mapama da ukrajinske snage napreduju severno od Senkivke, dodaju i da su i ruske i ukrajinske snage ostvarile manji napredak duž linije Kupjansk-Kremina, kao i da nema većih promjena na liniji fronta u regionu Zaporožja.